Sardif je pao! Vasil brani! Alajbegović zakucava! Danas gori Zenica! Italijo, dobrodošla u grotlo! Ne! Napadamo tvrdo! Nema nazad, samo pravo! 26. mart, Vels je srušen, igrali smo zdravo! 86. minuta, korner leti kroz zrak, Edin Džeko skače, za protivnika mrak. Penali se pucaju, živci tanki kao žica. Vasil čista stranu, skida loptu, znoj sa lica. Kerim prilazi hladan kao led, mreža se cijepa, rušimo njihov red. Barbare crta napad, stisnuli smo zube. Bilino polje grmi, dižu se sve trube. Zastava se vije, Amerika nas čeka. Ovo je naš trenutak, odjekuje ko rijeka. Gori Zenica, gori svaki grad. Italija večeras pada, ovo je naš napad. Nema predaje, nema kalkulacije, gazimo do kraja, ponos cijele nacije. Svjetsko prvenstvo, karta je u ruci, kad zmajevi krenu, ujedaju ko vuci. Tahirović i Gigović drže sredinu jako. Demirović lomi s nama ne može niko lako. 31. mart, noć za historiju. Pišemo na terenu pobjedničku priču. Nema straha, svaka kaplja znoja vrijedi. Azuri večeras kući idu blijedi. Jedan korak do cilja, jedna utakmica. Milioni srca kucaju ko jedno. Od Cardiffa do Bilinog polja. Nema stajanja, idemo! Gazi, ruši, osta! Gazi, ruši, osta! Jazz Feraja, ovde brzi Arzi. Ako želiš AI trikove i brutalne šorce, ostani sad. Zaprati brzi Arzi, znači mi i pomaže da pravim još jače.